Kao što ste imali vidjeti tokom emisije, danas zijaretimo Međlis islamske zajednice Kalesija. U nastavku ćemo na iftaru u Kalesiju. Tamo je naša Almira sa svojim domaćinima. Almira, selam tebi i tvojim domaćinima. Eselamu alejkum još jedan put, po treći put sa prostora Međlisa islamske zajednice Kalesija. Mi se nalazimo upravo u prostorijama Međlisa, a naše domaćice su vrijedne članice asocijacije žena Međlisa islamske zajednice Kalesija. Inače, asocijacija žena Međlisa okuplja vrijedne žene sve u cilju druženja i edukacije, ali i stvaranja prelijepih priča kao što je ovaj večerašnji zajednički iftar. O čemu se zapravo radi saznaćemo u narednim minutama. A moja sagovornica je Adisa Hodžić, predsjednica Asocijacije žena Međlisa islamske zajednice Kalesija. Esselamu alaikum. Alaikum selam i dobrodošli u našu Kalesiju i u Međlis islamske zajednice Kalesija. Ovdje nas dočeka prelijepa ramazanska atmosfera i divan iftar za žene u vašoj organizaciji. O čemu se zapravo radi? Kako ste došli na ideju organizacije ovoga iftara? Koliko je žena večeras ovdje i ko je sve pozvan? Hvala ti puno na tako lijepim riječima. Nas je ovdje, hvala Allahu, jako puno. Planirali smo da će biti veliki iftar, ali evo baš smo se, mogu ti reći, malo iznenadile odazivo ovako velikom broju žena Hanuma naše Kalesije. Sa nama večera su ovdje vrijedne članice aktiva žena džemata Međlisa Kalesija. Tu je aktiv žena iz Vukovija Gornjih, aktiv žena Vukovije Donje. Pored njih tu je i aktiv žena Dubnica, udruženje žena građanki Kalesija, udruženje Sumeja. A na samom kraju sam ostavila da spomenem naše vrijedne članice asocijacije žena Kalesija, koje su zapravo i nositelji, domaćini večerašnjeg iftara. Pored njih, naravno, organizator je i Međlis Kalesija. Da, sve su to vrijedne žene svojim rukama spremile kako bi dočekale drage gošće. Da. Spomenuli ste neka od udruženja koje djeluju na prostoru Kalesije. Vi imate jako dobru saradnju sa svim udruženjima i na prostoru Kalesije, ali i mnogo šire cijele Bosne i Hercegovine. Družite se, razmjenjujete iskustva, znanja i zajedno zaista stvarate divne priče. Tako je. Svaka priča je posebna na svoj način. Mi se trudimo da se družimo sa različitim udruženjima, različitim profila zapravo udruženja, ali opet najveći akcenat se svakako stavlja na vjeru, na ženu muslimanku. Pored, kao što ste sami rekli, pored naše Kalesije imamo dobru saradnju sa drugim udruženjima, sa drugim međlisima, kao što su Tuzla, Živinice. Nedavno su naše članice bile u Bijeljini na Mevludu i zaista jedno prelijepo iskustvo, prelijepa priča koju smo zajedno napravili. Dobru saradnju imate i sa Behrambegovom medresom u Tuzli, a posebno u toku Ramazana njihove učenice zijarete vaš kraj i tako učestvuju je u vjerskom životu aktivno na ovom prostoru. Tako je. Kao što ste rekli, imamo jako dobru saradnju sa Behrambegovom medresom. Samim tim moram da kažem da sam ja svršenica Behrambegove medrese, na što sam svakako jako ponosna. Kao što ste rekli, učenice i učenice Behrambegove medrese zijarete Kalesiju, tu odrađuje svoju praksu ramazansku. Pored saradnje sa učenicama, tu je svakako i jako dobra saradnja sa profesoricama i profesorima Behrambegove medrese, koji su svakako tu aktivno učestvuju, mogu reći slobodno, u svim našim aktivnostima. Evo, upravo planiramo jedan jako lijep susret, ako Bog da, u nedjelju će nas zijariti profesorice Behrambegove medrese. U tri naša džemata će one držati predavanja i jako se radujemo i veselimo tom druženju s njima. Jako lijepo. Zaista mnogo radite. Ovaj iftar nije jedini. Vi u toku mjeseca Ramazana organizujete više iftara. Posebnu pažnju posvećujete odabranim noćima. A čuveno je vaše obilježavanje dana Ašure.
Tako je, naše hanume jako drži do tradicije, samim tim iftari su jedna velika i posebna priča kako u svakoj porodici, tako i u našem udruženju. Pored toga rekli ste, spomenuli ste zapravo dana šure, jako se radujemo toj aktivnosti koju imamo. Naše članice pripremaju zajedničku ašuru koju kasnije dijeli, a taj dan naravno i postimo, pa pripremamo ponovo iftar gdje zajedno iftarimo i konzumiramo zapravo našu ašuru. Da. Rekli ste već u toku našeg razgovora da je u centru vaše pažnje žena muslimanka. Više puta zapravo organizujete večeri Kur'ana. Jako lijepa druženja, tu su zapravo i edukativni sadržaj. Pa svakako, kao što sam već rekla, mi najveći akcenat stavljamo na vjeru, na ženu muslimanku, pa smo eto tako skoro imali dan hidžaba, zapravo 1. februar, koji obilježavamo tradicionalno onako u džematu Dubnica, gdje svaki put nagradimo sa nekom skromnom hedijom naše sugrađanke koji su proteklu godinu odlučili da stave svoj hidžab, da ponosno nose zapravo svoju krunu. A pored toga smo imali i večer Kur'ana gdje su naše gošće bile hafize. Zaista jedna prelijepa priča, jedna prelijepa noć gdje smo svi uživali. Da, kada sam spomenula edukativne aktivnosti, evo da spomenemo i kurs Sufare i Halku Kur'ana. Tako je, jako smo ponosni na tu aktivnost našeg udruženja. Naše hanume se svake nedjelje okupljaju upravo ovdje u ovom prostoru gdje sa svojom mentoricom Sumejom Ramić vrijedno radi i uče Kur'an i Sufaru. Jedan jako bitan segment vašeg rada je i humanitarno djelovanje. Tako je, ne možemo to uopšte isključiti ako radimo zajedno. Tu smo svakako kako za naše sugrađane, tako i diljem naše Bosne i Hercegovine kome treba pomoć. Evo ne znam, skoro je bila pomoć za Siriju, za Tursku, svakako da su naše članice učestvovale i u toj pomoći. Mnogo aktivnosti smo evo nabrojali, mnogo toga spomenuli. I onda se postavlja pitanje kako stignete na sve. Sve ste vi vrijedne žene, većina zaposleni, domaćice kod kuće, a evo veoma aktivne i u svojoj sredini. Koliko asocijacija žena ima članica? Na koji način, evo, da kažem se, postaje član i na koji način se djeluje? Ja se često vodim onim, ako želiš, onda ima i način, a ako ne želiš, onda ga i ne nađeš. Jeli? Moram istaći da su naše članice jako vrijedne, pored svih svojih obaveza koje imaju kod kuće sa porodicom, sa djecom. Tu su svakako da podrže sve naše aktivnosti. Nekad moram priznati bude nas malo manje, nekad malo više, ali eto, hvala Allahu, bitno je da smo tu i da se okupljamo. Da, to je najbitnije svakako. Stignete vi na sve, bude to i lijepih druženja i svakako se vrijedi malo potruditi, biti vašom članicom i uživati u svim pogodnostima i blagodetima koje nosi članstvo i aktivizam. Pa naravno. Mislim da žene, iako imaju puno obaveza kod kuće, uvijek je lijepo i ponesu se neka nova lijepa iskustva, neki nova volja da učiniš možda ti nešto novo. Tako da apsolutno mislim da je jako bitno da se družimo i što češće, moram reći. Da. Što češće i što više. Večeras ova divna, topla atmosfera, ove sve divne žene koje su prisutne, zaista nešto su što se dugo pamti i možda da ovaj naš razgovor i završimo time što ćemo pozvati sve žene Bošnjakinje, muslimanke, ne samo u Kalesiji, nego i širom našeg kantona, ali i širom Bosne i Hercegovine, zaista da se pokrenu, da budu aktivne i da doprinesu svojoj zajednici. Naravno, nadam se da će, ako Bog da, što bi rekao nas Rudin Hođa, ovo biti upisano u jedan od naših sretnih dana koji smo živjeli. Naravno, bujrom svim hanumama koje žele da se priključe, kako našem udruženju, vjerujem da su dobro došle, udruženju koje je bliže njima, tako da uvijek bujrum tu smo za njih, a nadam se i one za nas. Ja ću još jedan put da vam zahvalim za divnu, toplu atmosferu koju ste nam evo poklonili večeras. Mi ćemo vama za uzvrat skromne hedije prijatelja Ramazanskog programa uručiti. Tu je butik Sabina. Hvala puno. Sa
sa svojim poklon paketom i Međunarodni forum solidarnosti je Maus. To je jedan poklon paket njihove mljekare. Hvala Svakako puno. Će dobro doći u organizaciji narednog iftara. Hoće sigurno. Hvala vam puno što ste došli da nas posjetite i nadam se ako Bog da buduće saradnje. Hvala lijepa. Ovim bi mi, poštovani gledaoci, i završili naša javljanja sa prostora Medžlisa Islamske zajednice Kalesija. Zaista se nadam da ste u ovim lijepim, toplim, ramazanskim pričama istinski uživali.